Dok parlamentarci ne znaju hoće li i kako izabrati ustavne sudije, građani makar znaju da će predsjednika birati oni 19. marta. No manje od dva mjeseca do izbora Crna Gora i dalje nema ni jednog zvaničnog predsjedničkog kandidata. Novinar monitora Predrag Nikolić kaže da odluka ne zavisi od partija, već od procjene njihovih lidera da li će se kandidovati ili ne. Očigledno se vaga, znači nije u igri, nisu u igri samo predsjednički izbori, nego i parlamentarni. I svi čekaju i osluškuju znači, ko će biti kandidati. U stvari čeka se da li će predsjednik DPS i države Milo Đukanović izaći ispred svoje partije i oponovo se kandidovati. Aktuelni šef države Milo Đukanović jedan je od mogućih kandidata DPS-a. On je za predsjednika biran već dva puta, a u sedam navrata bio je na čelu vlade. Drugo ime koje figurira je i Milica Pejanović-đurišić, koja je ranije bila ministarka odbrane, poslanica, ambasadorka i predsjednica DPS-a. Spekuliše se da bi ova partija mogla da kandiduje i odlazećeg gradonačelnika Podgorice i podpredsjednika partije Ivana Vukovića ili poslanika i bivšeg ministra sporta Nikolu Janovića. Opet mislim da sve zavisi od predsjednika DPS-a, od Đukanovića. Sama ta najava i, i možda izvjesne ili ne, vidjet ćemo njegova kandidatura od, od tom nekom demokratskom kapacitetu i njega samog, njegove partije. Svakako da kandidovanje nekih od, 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 od kredibilnih kandidata iz DPS-a kao što je gospođa Pejanović-đurišić bi bio napredak i možda najava nekih novih vjetrova za tu stranku, što bi bilo dobro i blagotvorno za, za samu državu. Može i ta nekandidatura Đukanovića da bude Znak da one će da učestvuje na izborima ovaj, na kojima nema izvjesne šanse da dobije i da li će se onda svjesno neko od tih funkcionera DPS-a žrtvovati u tome porazu. Kao i oko mnogo stvari u proteklih više od dvije godine, aktuelna vlast razjedinjena je i po pitanju predsjedničkih izbora. Simptomatično je da je DF već skupio 10.000 potpisa, ali ne zna se za koga. Kao potencijalni kandidat fronta pominje se jedan od njegovih lidera i poslanik Andrija Mandić, Karte za 19. mart ne otkrivaju ni demokrate URA SMP. Ukoliko ne dođe do šireg konsenzusa, demokrate će najvjerovatnije zaigrati na svog lidera Aleksu Bečića pokret Evropa sad počinje da prikuplja potpise, ali ni oni ne saopštavaju ime kandidata, iako su mogući njihov lider i bivši ministar financija Milojko Spajić, budući gradonačelnik Podgorice i bivši ministar ekonomije Jakov Milatović i bivša ministarka odbrane Olivera Injac. Čini mi se da nema kandidata ovaj koji bi koji bi mogao u prvom krugu da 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 pobjedi uvjerljivo na primjer gospodina Đukanovića ali eto, možda je ta strategija neka da se ide sa više kandidata, pa onda da se da podrška a, tome jednom kandidatu. Pomalo, znači, plaši ta njihova sigurnost i, i, i ubijeđenost da će onjeti pobjedu jedan od kandidata vladajuće a, većine na ovim predsjedničkim izborima. U ovom trenutku, znači, gospodin Spajić je negdje i najozbiljni kandidat u smislu da, da, da bi mogao da povuče najviše glasova. SDP je predložio da se građanske i evropske partije okupe oko nadstranačke ličnosti, a u suprotnom oni će imati svog kandidata. Nagađa se da bi to mogao biti bivši lider njihove partije i parlamenta i doskorašnji ministar vanjskih poslova Ranko Krivokapić. Prema saznanjima televizije vijesti, demohrišćanska stranka Zdravka Krivokapića za prvog čovjeka države kandidovaće bivšeg čelnika AMB-a Dejana Vukšića. Predrag Nikolić kaže da bi za građane trebalo da bude najbitnije da predsjednik koji će biti na čelu države narednih pet godina bude građanski orijentisan i da mu vodilja ne bude interes partije. Mi smo jednostavno naviknuti na, na takav način ovaj vladen, do sadašnjih predsjednika i premijera, pa bi dobro bilo da konačno dođe neka ličnost koja ima integritet i taj osjećaj za za malo šire i dobro i širu zajednicu a ne samo za svoju partiju. Predsjednik države po zakonu i logici bi trebalo da bude predsjednik svih njenih građana, ipak čini se da nam ni poštovanje zakona ni logika ne idu posljednjih 30. godina.